đaci osnovnih škola danas nastavili polaganje male mature rešavanjem testova iz matematike. Ministar Žarko Obradović izvukao ispitnu kombinaciju sa rednim brojem 3 u direktnom prenosu na Radioteleviziji Srbije. Preliminarni rezultati ispita izaći će 29. juna, dok će konačni biti 3. jula. Odbornici Skupštine grada na današnjoj sednici raspravljaju rebalansu budžeta za ovu godinu. Član gradskog veća zadužen za financije Živko Makarić rekao je da se rebalansom budžeta predlaže povećanje za skoro 2 milijarde dinara, od čega su 1,67 milijardi preneta sredstva iz 2010. Novosadski parlament trebalo bi zvanično da da saglasnost na predlog ugovora kojim će grad potpisati sa Unikredit bankom za korišćenje kredita putem emisije municipalnih obaveznica. Na dnevnom redu između ostalog naći će se izmene investicionih programa gradskih preduzeća, zatim predlog odluke o autotaksi prevozu, kao i izmena odluke o boji i načinu označavanja vozila i plovila koje koristi komunalna policija. Osim toga, kako prenosi Radio 021, pred odbornicima će se naći predlog o smenama aktuelnih direktora Spensa i turističke organizacije Novog Sada. Nakon dojave građana da se u vrtiću Gospođincima dogodio pokušaj trovanja hrane namenjene deci i vaspitačima, Novosadska televizija istražila je slučaj na kojem trenutno radi i policija. Naime, kako smo saznali, učenik srednje škole 22. oktobar iz Žablja, koji je bio na praksi kao kuvar u tom vrtiću, navodno je u hranu sipao anestetik. Slučaj je otkriven kada je drugi učenik izbačen iz ove škole jer je fizički nasrnuo na vršnjaka koji se sumnjiči da je pokušao da otruje decu. Neprihvatljiva je privatizacija medija koje emituju program na više jezika, kažu u vladi Vojvodine. U pokrajinskoj skupštini održana je javna rasprava o nacrtu strategije razvoja sistema javnog informisanja. Taj nacrt predviđa da u roku od godinu i po do donošenja strategije svi mediji pređu u privatne ruke osim javnog servisa. U vladi Vojvodine smatraju da su dosadašnje privatizacije bile neuspešne i da ne bi trebalo žuriti sa promenama vlasničke strukture medija. Potpisan je protokol o bratimljenju između francuskog grada Brikbeka i Sremskih Karlovaca. Povelju su potpisali gradonačelnik Brikbeka Andri Louis Vedi i gradonačelnik Karlovaca Milenko Filipović, a na ovaj način će se uspostaviti prijateljska i kulturna saradnja, rečeno je prilikom potpisivanja bratimljenja. 38. internacionalni festival alternativnog i novog teatra u organizaciji Kulturnog centra grada počinje 25. juna i trajeće do 3. jula. Prema izboru selektora Debre i Deneša gledat ćemo glumačko-plesačke trupe iz Slovenije, Mađarske, Bugarske, Turske, Francuske i Belgije. Moto festivala je Preko granica. U Novom Sadu puštene su prodaje ulaznice za odbojkašku utakmicu Svetske lige Srbija-Argentina, koja će se na Spensu odigrati 29. juna. Ulaznice po ceni od 350 i 250 dinara mogu se kupiti u prostorijama odbojkaškog kluba Vojvodina NSM i na centralnoj blagajni Spensa. Pre ovog susreta u Novom Sadu, naša odbojkaška reprezentacija će u ovom takmičenju prestojećeg vikenda odigrati dve utakmice u Portugalu. Ishod je vrlo značajan jer dosadašnji bilans u 4 pobjede i isto toliko poraza ne garantuje plasman na završni turnir Svetske lige. Do kraja dana mogući pljuskovi, temperatura do 27 stepeni.